odazvali današnjem našem pozivu za preskonferenciju gdje želimo da najavimo druge međunarodne privredne susrete Živinice Open 2025. Noseni iskustvom iz 2024. godini u kojoj smo polučili izuzetno pozitivne efekte, u kojoj smo animirali i na određen način zainteresovali brojne privrednike širom svijeta. Imali smo preko 300 predstavnika raznih kompanija iz 13 zemalja svijeta. Očekujemo nivo organizovanja drugih međunarodnih privrednih susreta u 2025. godini da će biti na većem nivou. Ovo je prilika da se zahvalim i našim strateškim partnerima, ovogodišnjim organizacije međunarodnih privrednih susreta, Spoljno-trgovinskoj komori Bosne i Hercegovine, Komori Federacije Bosne i Hercegovine. Želja nam je da pozovemo sve zainteresirane privrednike kako u Bosni i Hercegovini, tako i širom svijeta, da dođu na naše međunarodne privredne susrete, da čuju koje su to prednosti grada Živinice, Tuzlanske regije i Bosne i Hercegovine, a mi smo sigurni da je Bosna i Hercegovina trenutno sredina koja je pogodna za domaće i strane investicije, a na nama je da to prezentujemo na jedan najbolji mogući način, da zainteresiramo naše potencijalne investitore, da postojeće poslovne ljude upoznamo, da stvorimo pretpostavku domaći poslodavci grada Živinice da prošire svoje poslovne horizonte, da stvorimo novu pretpostavku i da nastavimo sa jednim pozitivnim trendom rasta i razvoja u našem gradu. Nama je zadovoljstvo da ćemo danas sa našim privrednicima napraviti presjek poslovanja protekle godine, gdje zaista grad Živinice ima čime i da se pohvali. U odnosu na prosjek Tuzlanskog kantona, Federacije Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine, grad Živinice su puno u nadređenom položaju u smislu svih parametara, počevši od broja kompanija koji su registrovali djelatnost sjedištem u Živinica, povećali smo negdje za 50. Imamo jedan rast u odnosu na 10,73%, u usporedbi, na primjer, sa Federacijom koja ima rast 5,79 ili Tuzlanskim kantonom 5,70 ili cijele Bosne i Hercegovine 2,42%. Isto tako, povećali smo značajno broj zaposlenih u našim kompanijama, gdje u gradu Živinice imamo jedan trend povećanja nekih sa 7.157 u krajem 2024. godine imali smo 7.278 ili rast za 1,69% u odnosu na Federaciju koja je imala 1,15 ili Tuzlanski kanton 1% ili Bosnu i Hercegovinu 0,44%. Broj zaposlenih u kompanijama također prati jedan trend rasta i razvoja i ono što nas predstavlja sretnim, zadovoljstvo da smo na području grada Živinice ostvarili veoma velike značajne rezultate u ostvarenom ukupnom prihodu i to za negdje blizu 200 miliona uvećanje u odnosu na 2023. godinu. Ukupan prihod od prodaje kompanija također na području grada Živinice je za godinu dana uvećano za 12,4% u odnosu na prosjek i Tuzlanskog kantona i Federacije i Bosne i Hercegovine. Što govori da je grad Živinice zaista sredina pogodna za investiranje, pogodna za otvaranje novih radnih mjesta, stvaranje novih vrijednosti. Na nama je obaveza da svako na svoj način da doprinos tome i siguran sam da rast i razvoj bilo koje sredine, tako i države ili bilo koje jedinice i lokalne zajednice ili kantona mora da bude u jednom pozitivnom sinergiji, pozitivnom ozračju. Mi samo radimo svoj posao, pozitivni rezultati su najviše zahvaljujući našim poduzetnicima, našim vrijednim ljudima, našoj tradiciji u proizvodnji raznih oblasti i naravno jednoj pozitivnoj sinergiji kako sa vladom Tuzlanskog kantona, tako i sa višim nivoima vlasti.